Danas smo se okupili u predivnom ambijentu hotela Voko da se u narednom periodu pripremimo da što bolje odigramo kvalifikacije za evropsko prvenstvo mlađih od 27. godinu. Otežavajući se okolnosti jeste što smo u grupi sa reprezentacijom Turske, koja je aktuelni prvak Evrope u ovoj generaciji, a pored njih uvijek neugodni Portugal kao i reprezentacija Islanda. Ono što ćemo zahtijevati ja i moj stručni štab od ekipe je da svaki trening odradimo maksimalno, pristupimo odgovorno i da probamo kroz kvalitetne treninge da napravimo varijantu, odnosno ekipu koja može da parira i da probamo da tražimo naše neke šanse kao najbolji drugoplasirani.